Počíš gazu, nebo ne? Tady! Tady! Povidí ono! Če je zapilo? Povidí ono! Pa na koču! Na kovu ti! Ali ono je konj! Jesi to meni rekao? Kazna! Kazna! Zastojić te! Kazna! Tani, donesi! Donesi sjedlo! Pametni! Daj sjedlo! Plemeniti! Daj sjedlo vamo, čiš ti? Najljepši! Najpametniji! Šta je? Najduhovitiji! Jesam! Najlegendarniji! Jesam! Care! Bože! Hajde! Šahu! Jesam! Idole moj! Hajde! Imam ideju! Reci! Dajte nam to sjedalo! Ti normalan? Pa dajte mi se... Pa si to me rekao? Pa sjedalo je meni meko za podguzicu, bolan. A treba nama. Zašto te... Treba nam, jer je okruglo. Kad ti vučeš, te mi ne treba sjedalo, ja sjedim. A okruglo je, neće kliz, tebe pa okruglo. To je ko koleto. Nije koleto, to je točak. Točak. Točak, pa točak nije izmišljen, bolan. Pa mi ćemo ga sad izmislit. Ti će izmislit. Pa ja. On će izmisliti točak. Pa dobro, rećemo da ste vi plemeniti i najpametniji izmislili. Jeste, učite u istoriju i geografiju. Mene to ne interesuje. U istoriju ćete mene to ne interesuje. Geografiju, hemiju. Ama istorija, čovječe, istorija, čovječe. Kakava istorija, mene to ne interesuje. Pa dobro, ništa. Pa ja ti treba ući u istoriju, meni je sve jedno. Hajde, hajmo raje mi udati. E, čekaj. Hajde da probamo i tu varijantu. Tu ljudi, fali nam ono. Pa da nije šestar! Pa nije nego pa ono! Pa je? Fali! Da nije roller, ruler! Nije ono! Pa da nije baby onaj se kutić! Nije, ajde ubati ga! Nije ni to, ono onako naš! Da nije kurba! Kurbla, ja! Kurbla, evo! Hajde! Evo, gotovo! O, ide! Kosta! Otpušteni ste, levati! Kosta! Evo i bić! Kosta! Kosta! Ide! Vidi koke, uuu! Sad mogu ti majku, a? Sad ćemo sad dobro. Šta ćemo sada? Pa nemoj među nam! Vidi šta se nam uradi ovde, majmune, jel? Sad šta ćemo da radimo? Niko izuma ti točak našu. Jeste, i sada smo ostali tehnološki višak. A imam ja bolji for. Koji for? E, neću vam reći kad se udaraju, da li? Šta nećeš, šta tu reći? Šta je? Šta je tu? Šut! Evo šta je valim? Čut! Što mi je poznao gazda? Čut! 1, 2, 3, 4, 5. Pazi sad ovako. Kupuješ marke po 45, prodaješ po 48, jel jasno? Aha. Jel jasno? Jasno. Otvodma. Hoćemo. Maraka. Zegna, maraka.